Power Jaguar, energetski napitak. Yuco Hemija u saradnji sa Yuco Bank nudi poslovni prostor u Subotici, Banka 4, uz plaćanje na 5 i 10 godina, učešće 30%. Jogi Juni, pravi jogurt za nas decu, sa ukusima jagode i malinca. Loto Bingo, nova igra na sreću u organizaciji šahovskog kluba Stotex. Pogađate 8 od 42 broja. Uplatna mesta prodavnice Stotexa. Izvlačenje brojeva utorkom na televiziji Kraljevo u 20 časova i 15 minuta u specijalnoj emisiji Loto Bingo.